Karatisti kluba Mladost postigli su izvanredne rezultate na nedavnim takmičenjima. Na Kupu Srbije u Beočinu prvo mesto osvojio Đorđe Grubić, aktuelni prvak Srbije u kategoriji seniora do 75 kg. Srebrnu medalju osvojio je Viktor Kukić u kategoriji kadeta do 70 kg, dok je Anđeli Rauković pripala bronza u kategoriji seniorki do 55 kg. Na ovom takmičenju je bilo odlično, imao sam tri izvanredna meča sa naravno seniorskim takmičarima, odnosno u konkurenciji seniora, bilo je okej. Ne mogu da kažem, suđenje je sve korektno, određeno je super i tako rezultat isto ispao na kraju super. I tako, usvojio sam zlatnu medalju i ja dočekam da vidim dalje šta će da bude. Na Dunav kupu karatisti Mladosti pokazali su još jednom svoju superiornost. Međunarodni turnir A kategorije za mlađe uzraste okupio je najbolje klubove iz zemlje i regiona u izuzetno jakoj konkurenciji. Uprkos tome, Mladost je ponovo briljirala i osvojila pet medalja. Zlatne medalje osvojili su Nikola Tasić i Sofija Četnik, dok su treće mesto i bronzanu medalju osvojili Lena Miladinović, Ivana Laušević i Jovan Stanić. Nakon ova dva kupa karatisti Mladosti učestvovali su i na školskoj olimpijadi u Novom Sadu i Roda kupu, a njihovo sljedeće takmičenje bit će Balkansko prvenstvo dece do 13 godina u Istanbulu, koje će se održati od 31. maja do 2. juna. Na Dunavu kupu sam bio prvi također i tamo nije bilo, mislim, bilo ovakva kategorija, ali bilo potrebno. A šta ti očekuješ u Turskoj i kako će biti takmičenje? Pa mislim da će biti teško jer ima dosta takmičara i mislim da su i oni također spremni kao i ja, kao i ostali. Ja sam na Dunavu kupu bila prva i radila sam tri meča, sve su bile Srpkinje i mislim da ću dobro proći na Balkansko prvenstvo. Ja sada očekujem ove godine da bude mnogo bolje nego prošle i da osvojim zlatnu medalju. Učestvovala si prošle godine, kako je bilo tom takmičenju? Pa bilo mi je super, radila sam protiv tri Turkinje i radila sam protiv jedne Rumunke. Od Rumunke sam izgubila 4-3 i ona je pobedila i ona je uzela prvo mesto. Uspjesi su rezultat intenzivnih treninga koji su se održavali svakodnevno pod vođstvom trenera Miloša Raukovića, koji je posebnu pažnju posvetio tehničkom usavršavanju takmičara, kao i njihovoj fizičkoj pripremi i mentalnoj spremnosti za borbu. I ove godine Miloš Rauković je među trenerima reprezentacije u disciplini borbe i vredno će voditi naše takmičare na ovom Balkanskom prvenstvu u Turskoj. Iz našeg kluba nastupa 13 takmičara, moram da kažem da je to ove godine rekord kluba. Prošle godine smo imali 7 takmičara u Baru, gde je Sekulis Dunja osvojila drugo mesto i ove godine imamo stvarno izuzetno očekivanje od njih, jer su tokom cijele ove sezone prvenstveno Tasić Nikola, Četnik Sofija, Sekulis Dunja, Stanić i Jovan, oni su državni prvaci Srbije i od njih očekujemo najviše, možda na njih i najveći pritisak. Ništa manje i ostali naše takmičari koji i nekima je prvo takmičenje, Miladinović, Lena je isto nastupala već na Balkanskom, tako da dosta iskusni i očekujemo dosta od njih. Preko 2000 najboljih takmičara iz Srbije, Turske, Grčke, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Makedonije, Bugarske, Rumunije, Kipra i Albanije učestvovaće na Balkanskom prvenstvu, a naši državni prvaci i nosioci medalja sa izbornih turnira u protekloj sezoni 2023-2024 svojim rezultatima u disciplini sportske borbe nametnuli su prvi izbor selektora Predraga Stojadinova.